Suzetima 10. kola nastavljena je premijer nogometna Liga Bosne i Hercegovine u sjedećoj odbojci. Lukavački sinovi Bosne na svom su parketu dočekali Zavidoviće i slavili sigurnu pobjedu 3:0 po setovima 25-21, 25-22 i 25-22. Jedinstvo Brčko Boće na svom je parketu dočekalo Speed i upisalo poraz 0:3, 17-25, 23-25 i 15-25. Iskra je bila bolja u Čelika 0-7 s 3-0 po setovima 25-22, 25-21 i 25-17 i na koncu Fantomi Drina 3-0, 25-19, 25-13 i 25-15. Lider su Fantomi sa 30 bodova, slijedi Speed sa 27, a treći su sinovi Bosne sa 23, četvrti Čelik ima 17, peta je Drina sa 13, šesto je jedinstvo Brčko Boće sa 12, na sedmoj poziciji stacionirali su se Zavidovci sa 10, 7 bodova ima Zenca 92, nalazi se na osmoj poziciji, deveta je Iskra sa 6, dok je posljednja Breza 3-0-4 sa 2 osvojena boda. U narednom kolu se sastaju Iskra Breza, Čelik 0-7 sinovi Bosne, Zavidovići Fantomi, Drina jedinstvo Brčko Boće i Speed Zenica 92.